Manifestaciju je prošle godine pokrenulo 8 nacionalnih muzeja u Srbiji. Ove godine se i Zavičajni muzej u Jagodini priključio svojim programom, pored preko 80 ustanova kulture naše zemlje. Prošle godine je učestvovalo 67 muzejskih i srodnih institucija i neobavezujuća tema bila je heroj kulturne baštine. Ove godine tema koja nije obavezujuća, ali koja će se prikazati u aktivnostima Zavičajnog muzeja, Moj muzej, moj grad, to je mesto muzeja u lokalnoj zajednici. Prema nekim podacima, do sad već je prijavljeno oko 80 tih muzejskih i srodnih institucija koji učestvuju sa raznim programima, to znači bit će predavanje, izložbe, muzeološke radionice, to će biti uglavnom kod nas u muzeju, dok u drugim muzejima bit će i koncerti, razni filmovi i tako dalje. Zavičajni muzej u Jagodini će u narednih 10 dana nizom događaja obeležiti ovu veliku manifestaciju, počevši od predavanja Vladar i mediji preko arheološke slagalice, radionice za decu, do predavanja doktora Branislava Cvetkovića naredne srede na Međunarodni dan muzeja. Nakon toga biće otvorena izložba iz praistorijskih zbirki Biberče, a kruna celokupne manifestacije je obeležavanje Noći muzeja naredne subote.